Predstavljanje inovativnog Q sistema gradnje imalo je svoju svetsku premijeru na ovogodišnjem sajmu građevinarstva u Beogradu. Sa karakteristikama Q sistema i benefitima u odnosu na tradicionalni sistem gradnje upoznao nas je autor patenta, magistar Jovan Nikolić. Razlika u tome što je zaista mnogo brža gradnja, kvalitetnija, seizmički stabilnija, a iznad svega najvažnije energetski efikasna. Od tradicionalne gradnje danas i koju ja lično recimo volim, ali u dizajnu, u kvalitetu ne. To je tradicionalno jako skupa gradnja u smislu troškova ljudi koji žive u tim kućama, u tim objektima. Izuzetno su velike troškovi za grejanje. Kod nas, u našim stambenim objektima, kućama, ti troškovi su svedeni na minimum minimuma, jer je ušteda skoro 80% energije za korišćenje recimo tip grejanja ili recimo hlađenje objekta. Pored uštede energije, Q sistem garantuje i odsustvo vlage i buđi, visoku otpornost na zemljotrese i požare, a odlična izolacija smanjuje buku i do 50%.